Najstarija škola u gradu, osnovna škola Vuk Karadžić, nizom aktivnosti obeležila je 208. godišnicu postojanja. Da podsjetimo, literarni i likovni temat, sportska takmičenja, dobrotvorna akcija Vukolend. Sve zaokruženo svečanom akademiju u kojoj su učestvovali učenici škole i njihovi mentori i nastavnici. Direktor škole Tugomir Cvetković istakao je da su svi programski sadržaj i van nastavne aktivnosti realizovani. I ovu godinu obeležili su sjajni rezultati na takmičenjima. Više od 50 učenika je učestvovalo na završnim republičkim takmičenjima iz svih predmeta. Iz engleskog, matematike, geografije, informatike, biologije i sportisti su se uspeli da popnu i na pobedničko postolje. A učenica 7. razreda Milena Ristić sa nastavnicom engleskog jezika Marijom Manić učestvovala je na međudržavnom prvenstvu u Italiji i plasirala se među 11 najboljih. Direktor je najavio investicije koje ih očekuju u narednom periodu i istakao jedno važno priznanje na koje su svi u školi ponosni. Zamena poda u fiskulturnoj sali, izgradnja toaleta u istorijnom odeljenju Velikog Suvodola, kao i adaptacija učionice za pripremni predškolski uzrast. I mnogo toga. Škola ima izuzetnu saradnju sa svim javnim kulturno-obrazovnim privrednim institucijama kao i sa gradskom upravom i ministarstvom prosvete. Sve su ovo činjenice i argumenti koji su doveli do toga da smo jedina škola do sada u okrugu ocenjena najvišom ocenom prilikom eksternog vrednovanja Komisije ministarstva prosvete. To je veliko priznanje i velika obaveza, a i veliki motiv za dalji rad. U kulturno-umetničkom delu programa pod nazivom Pesmom u zagradlje Vukovom manetu učestvovali su učenici škole i njihovi mentori i nastavnici. Program sjajno osmišljen. Učenici su pokazali sve svoje talente, svirali, igrali, pevali, plesali. U pauzama čitali brižljivo odabrane mudrosti, sami vodili program. Bili su na visini zadatka, posebno ako se ima u vidu njihova mladost.